Crvena zvezda kao favorit ulazi u duel 14. kola Evrolige sa Barcelonom. Prema proceni bukmejkera, kvota na trijumf crveno-belih iznosi oko 1,60, dok se koeficijent na pobjedu Katalonaca kreće od 2,18 do 2,5. Vraća nam se klupska košarka posle reprezentativne pauze. Selekcija Srbije ostvarila je 2 pobjede nad Švajcarskom i Bosnom i Hercegovinom i na perfektan način odradili prvi kvalifikacioni ciklus. Imao je selektor Dušan Alimpijević na raspolaganju Stefana Miljenovića i Ognjena Dobrića iz Crvene zvezde, dok su u njegovom stručnom štabu bili Tomislav Tomović i Nebojša Ilić, također članovi kluba sa Malog Kalemegdana. Oni se sa dobrim raspoloženjem vraćaju u Beograd, gdje ih za 3 dana očekuje utakmica 14. kola Evrolige. U Beogradskoj areni gost će biti ekipa Barcelone u petak u 20 časova, koja u posljednje vrijeme diže formu i igra sve bolju košarku. U posljednjih 6 mečeva slavili su 5 puta i dodatno popravili svoju poziciju u Evroligi. Tako Katalonci imaju 8 pobjeda i 5 poraza, te sa 9. mjesta stižu na noge timu Saše Obradovića, koji ima trijumf više i trenutno je drugoplasiran. Porazi od Cedevita Olimpije i Valencije nisu sputali Crvenu zvezdu. Ubrzo je savladan Beč u ABA ligi, da bi 3 dana kasnije u areni pao Olimpijakos. Dakle, crveno-beli u odličnom raspoloženju iščekuju ovaj duel, a na sve to, zdravstveni bilten tima je sve bolji. Toga su svesni i bukmejkeri koji vide zvezdu kao favorita u ovom duelu. Istorija ne ide u prilog crveno-belima, jer u posljednjih 13 mečeva zvezda je slavila samo jednom i to u posljednjem okršaju 2 ekipe. On se desio u drugom delu prošle sezone i tada je tim Janisa Sferopulosa u gostima slavio sa 78-74.